Učesnici seminara mogli su da saznaju šta sve to utiče na položaj osoba sa hendikepom i kako prevazići svakodnevne probleme i teškoće. Najviše im se ukazuje na značajnost terminologije, jer kroz upotrebu termina svako određuje značaj nečemu, bilo kakav značaj ili odnos prema nečemu. Tako da u našem društvu postoji i prisutno je niz neadekvatnih termina ili termina koji su iz različitih vremenskih razdoblja. Jednostavno ti termini nisu adekvatni, jer jezik je isto živa materija i on prati razvoj društva. Beogradska poslovna škola podržava ovakve aktivnosti i uključuje se u programe poboljšanja položaja osoba sa hendikepom. Mi kao škola, ono što smo uradili, neke konkretne stvari, prva i najvažnije jeste da smo mi u Beogradu, u sedištu naše škole, upriličili rampe da studenti sa hendikepom ili sa invaliditetom imaju što lepši, što praktični pristup. A ono što je konkretno vezano za vaš grad jeste da smo mi kao škola upisali 10 studenta koji ne plaćaju školarinu, ne plaćaju knjige i pohađaju nastavu zajedno sa studentima koji su već upisani u Smederevu.